gost Tuzle danas? Kraj godine kada se obično sabiramo i oduzimamo, više oduzimamo nego sabiramo, bar kad smo mi obični smrtnici u pitanju, imam zadatak da, naravno, kroz svoja pitanja sumiramo ono što se uradilo za naš grad i, naravno, najavimo neke planove kad je u pitanju grad Tuzla. Čuli ste, naš gost je gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Sumirati s vama prošlu godinu za neupućene, da kažem, nije nimalo lako, s obzirom da ste vi i vaši saradnici sve strateške ciljeve razvoja našeg grada već ostvarili krajem vašeg drugog mandata 2008. godine. Ali naravno puno toga ima za pomenuti šta je urađeno, ali prije nego što krenemo priču o tome, predlažem da naš razgovor započnemo najaktuelnijom temom. Dakle, bez obzira što Tuzla je zadnjih godina više uradila nego u 30 posljednjih kad je u pitanju toplifikacija grada, sve u ime čistijeg zraka, jeli, ipak smo najzagađeniji grad, jedan od najzagađenijih gradova u Bosni i Hercegovini. Šta naš grad može da uradi po tom pitanju? Moramo znati gdje je problem. Evo, danas sam provjerio u 3 sata, u 15 sati danas sam provjerio, dakle, zrak nam je u granicama dopuštenog. Da, danas je nešto situacija bolja u cijeloj zemlji. Jeste, mnogo je bolja zbog visokog pritiska. Jutro sam vidio tu prognozu, pa ova neka kao anticiklona sa istoka, napravi se visoki pritisak i ode to. Dakle, danas imamo zrak, sasvim normalan zrak, a bez obzira što je temperatura niža i što se loži. Ali smo dugo imali nenormalan u kontinuitetu. Dugo imamo mi dugo problem. Mi moramo znati gdje je problem i kako ga riješiti. Zato su nam potrebne činjenice. Činjenica je da termoelektrana spali 4 miliona tona uglja, mrkog uglja i tako dalje, kojeg više, 4 miliona tona uglja spali godišnje termoelektrana i proizvede 53.000 tona sumpor dioksida. To je činjenica. Govorimo o ložištima domaćinstava. Imamo 43.000 domaćinstava. Od 43.000 domaćinstava, 22.500 je na centralnom grijanju. Naš je strateški bio cilj da bude više onih koji su na centralnom grijanju nego onih koji nisu. Dakle, od 43.000 domaćinstava 22.500 je na centralnom grijanju i ostaje 20.500 koji lože. Kad u ovih 20.500 ne bi bio niko ko se grije na struju, plin ili pelet i tako dalje, nego kad bi svi ložili mrki ugalj, onda je matematika da domaćinstva spale 150.000 tona uglja. Dakle, u najgorem slučaju po zraku domaćinstva spale 150.000 tona. Termoelektrana 4 miliona, a domaćinstva 150.000. I tu je ta drastična razlika, koliko 6 puta više spali termoelektrana. Šta je problem? Dakle, mi kad bismo sad toplificirali svaku kuću i da nema ni jedno domaćinstvo, opet ne bi riješili. Pa uštedili bi samo 150.000 tona da se manje uglja spali, ali bi ostalo ova 4 miliona. Dakle, spali se 4 miliona i 150.000 tona. Evo, ovi 150.000 je resto, to su domaćinstva. A u 4 miliona termoelektrana, što proizvede 53.000 tona sumpor dioksida. Problem se može riješiti samo, dakle, ima to i doprinos saobraćaja i... Naravno. Sve, ali se problem može riješiti. Osim ovako visokim pritiskom kao danas. Danas je ok zrak. Jedino riješiti od sumporavanja. Dakle, da se stavaju neki filteri koji će nas osloboditi sumpora, odnosno poslije, jeli, te 53.000 tona sumpor dioksida. Samo tako smatram da prvo imamo dobre odnose s elektroprivredom, odmah da se razumijemo. Ovo nije kritika, nego zajedničko utvrđivanje cilja. Svaki građanin Tuzle i svaki građanin Kaknja
mora ujutru na podne i na večer ponavljati ove podatke. Spali 4 milijone tona uglja. I proizvedu 53.000 tona sumpor dioksida. Dakle, hoćemo od sumporavanja da ugradi filter koji će eliminisati sumpor iz zraka i onda će problem biti riješen. On neće biti riješen da toplificiramo svaku kuću, nego samo ovako. Ali na koje načine drugo, možete izvršiti pritisak? Pa evo ovako. Evo upravo ga vršim. Dobro. Dakle, hvala Elektroprivredi, dali su nam onih 600.000 metara šljačišta koje ćemo mi nasuti sa zemljom uz pomoć Elektroprivrede i riješiti jedan važan gradski komunalni objekat groblje. Zakon o izdvajanju dijela prihoda od Elektroprivrede daje 5,5 miliona godišnje. To je bolje nego ništa, ali to je 6 puta manje prava za Tuzlu i Kakanj, koji imaju termoelektrane, najgore moguće aerozagađivače, 6 puta manje prava nego što ima Konjic, Jablanica, Mostar, Tomislavgrad, Livno i Prozor nama. Zašto mi imamo manje prava? Jer kad bismo mi imali naknadu po megavat satu proizvodnje energije, kao Konjic recimo, naknada bi bila 30 miliona godišnje, a ne 5 ili 5,5. Dakle, mi hoćemo da ova naknada ostaje jer su štete evidentne, hoćemo da bude veća, ali hoćemo da se završi odsumporavanje, da se stave filteri. Kad? Jer ne može. Kad mogu građani očekivati? U Elektroprivredi spominju kao nacionalni plan ekološki koji bi trebalo realizirati od 2018. do 2028. Ja smatram da ovaj problem mora da se riješi do 2018. A ne da počne 2018. Da teče rok. Nego do, kad ćemo živjeti, do 2018. godine. I to je naš zahtjev. Šta tražimo? Tražimo samo da nas se ne otruje. Dakle, tražimo normalne uslove i smatram da Elektroprivreda to može da uradi i da ima sredstva da to uradi. Dobro, iz redovnog poslovanja. Iz redovnog poslovanja. Da će krenuti. Da se ne diže cijena struje. A i ako treba da se digne cijena struje, nek se digne. Jer samo mi Kakanj proizvodimo. Pa ne može da se samo nas struje. To je dakle, to mora da se riješi. Što prije? Do 2018. A ne da mi čekamo da bude plan, pa da on kaže od 18. do 28. Pa onda se vidimo 28. pa se kasni 5 godina, pa se onda vidimo 35. onda se i ne vidimo više. Prema tome, to dakle, je ono... vršit ćete stalni pritisak na rješavanje ovog problema. Pa, ali moramo svi. Ja ne mogu sam. Moramo svi. 4 miliona tona spali uglja termoelektrana. Samo 150.000 spali građanstvo. Problem je u 4 miliona tona. Nije ni u 4 miliona tona problem, nego je problem u tih 53.000 tona sumpor dioksida. Hoćemo od sumporavanja. Da ne ide taj sumpor. Kad se to riješi, onda neka bude i 6 miliona tona uglja. Dakle, jako je bitno da osvijeste građani problem, gdje leži problem. Tako je, što bude više nas koji zagovaramo ovo i borimo se za pravo na čisti zrak, problem ćemo prije riješiti. I očekujem dobru saradnju s Elektroprivredom. Ona je počela odmah, je Bajazit Ješarević odmah prebacio ovo zemljište potrebno za gradsko groblje. Dobru saradnju očekujem. Očekujemo plan, nama se ovo ne smije ponoviti, ovo mora da se uradi brzo. Zaista mora da se uradi brzo. Šta nam vrijedi? Ništa nam ne vrijedi ako budemo svi otrovani ovdje. I da ovisimo o pritisku. Da ne bude ono ko preživi pričat će. Da. Da se dakle malo osvrnemo na proteklu godinu. Nisu vas omeli u jednu ruku, jesu zakočili neke projekte saniranje prirodne nesreće i prethodna godina. Međutim, opet smo krenuli naglo u realizaciju mnogih projekata. Pa mi smo 14. godinu i dobar dio 15. i dugo ćemo plaćati štete od prirodne nesreće, poplava. Dakle, strašna 14. Je počela sa velikim socijalnim nemirima. Još niko ne zna zašto je gorila
matični ured, zašto su trebale da izgore matične knjige? Ko je to naredio da se zapale matične knjige i da Tuzla, ali i čitava regija, jer je ovdje evidentiran kogod se u Tuzli rodio, da bude grad bez identiteta? Zašto? Nijedan razlog nije naveden da se tiče grada. I šta je razlog da se pale javne zgrade? I zašto su neki ljudi nakon tih paljevina govorili da treba da gori dalje i privatna imovina? I to oni koji su bili na izborima prije pa izgubili izbore, pa da onda silom ostvare paljevinom matičnih knjiga da se otuze napravi grad bez identiteta. Meni to, još organi to nisu istragali. Ja se nadam da će istragati. Još niko nije odgovarao za to? Pa neki su sitno nešto kažnjavani. Uh-huh. Ali zanima, dakle, iz Kladnja su neko dvojicu, trojicu, pa su identifikovali jednoga, ne znam, iz Kalesije i tako dalje. Ali ko je njih poslao da to pale? Zašto matične knjige da zapale? I ja se nadam da će to biti utvrđeno. Tako je počela 14. godina. A onda nam priroda pokazala svoju je čas. Prirodna nesreća bila strahotna, nikad veća poplava. Izgubili smo energiju, vrijeme i novac na stvari koje nismo mogli prije da predvidimo. I dosta je zapušteno, jer smo se borili na padinama oko Tuzle da spasimo. Što je padna imala više kuća, mi smo se tu više trudili. Mi smo izvršili interventnu sanaciju klizišta na tim padinama da spasimo veliki broj kuća, preko 1000, ali onda trebalo raditi definitivnu njihovu sanaciju. Prvo obnoviti potrganu infrastrukturu, one putne pravce, cjevovod, vodovoda i tako dalje što su klizišta potrgala, ona korita koja su oštetila, one mostove koji su odneseni, zatim dovršiti da to bude trajna, a ne interventna sanacija, hoće li opet pas kiša pa da kliznu kuće, a zatim popravljati one najugroženije kuće i praviti i tako dalje, rješavati problem unesrećenim ljudima. Tu smo izgubili pare i novac 14. godine, izgubili dobar dio u 15. godini. Tu smo najzahvalniji UNDP-u, ali i federalnom fondu. I dugo ćemo plaćati te štete, jer recimo naš budžet za narednu godinu je 55 miliona maraka, a bio je 45 i tako dalje, a štete su oko 600 miliona maraka. Dugo ćemo plaćati te štete. Paralelno s tim, mi smo neke objekte ranije započete izgradili, u komunalne objekte u 14. godini, i nastojali krenuti sa gradnjom u 15. i dosta je to. Na kraju će biti 100 komunalnih objekata, najviše cesta, ali nešto i kanalizacije, nešto i vodovoda, nešto rasvjete, nešto mostova, nešto regulacije vodotoka, pa negdje blizu 100. Da, ili smo ih završili još uvijek ovoj 15. godini, ili su radovi u toku, ili je ugovor potpisan pa će parama iz 15. biti plaćeno izvođaču. Širom Tuzle, u 44 mjesne zajednice Tuzle. I mislim da se radi o značajnim objektima. Evo, radi se i vraćanju socijalnog, dakle društvenog stanovanja, 16 stanova u Šiji selu, 6 u Kiseljaku. Idemo dalje, prema socijalno osjetljivim kategorijama, ali to su društveni stanovi. Oni koji su privatizacijom uništeni, sad ponovo stvaramo taj fond, Rijeka istine putuje kanalima zabluda. Možete misliti kad dođu vam međunarodni predstavnici i počnu objašnjavati kako treba da imamo društvene stanove. I vi morate to klimat glavom da ne izgubite to malo. A kako podnijeti desetine hiljada bez veze privatiziranih društvenih stanova koji nisu morali da se privatiziraju. Ali evo, ide se, je li,
kao neki Sizifov posao. Ponovo je ponovo sama, idemo, da. Jeste. Klimate glavom kao da nikad niste čuli za društvene stanove. Da biste iskoristili međunarodne pare i krenuli u obnavljanje tog fonda. I mislim da je to u Tuzli krenulo dobro. Važno je ovo sa Elektroprivredom ovih 60.000 kvadrata za gradsko groblje. To je važno. Važno je rad na toplifikaciji, na sistemu daljinskog grijanja. I tu imamo ulaganje u mjesnoj zajednici Šički Brod oko 1 000 000 maraka, u Bukinju, Kolone i Divkovići oko 2,5 miliona maraka i ulaganje oko 800.000 u Kuli. Dakle, mi imamo toplificirane sve kolektivnog stanovanja objekte i sve i poslovne i stambene kolektivne objekte. Sve je na daljinskom grijanju. To je jedna korist od termoelektrane, ova, dakle, topla para. Imamo najsigurnije i najjeftinije grijanje u Bosni i Hercegovini, mislim i šire, čak u regiji. I idemo dalje sa toplifikacijom. Da, već sam rekla da ste uradili više u posljednje 2-3 godine nego u posljednjih 30 kad je u pitanju toplifikacija. U posljednjih 10 godina bismo uradili nego za 30 prethodno. Jeste. Pomenuli ste budžet, on je usvojen, a prokomentarišite nam odluku o kreditnom zaduženju od 5,5 miliona konvertibilnih maraka. Ako nekom nešto nije jasno, koliko je u odnosu na druge gradove Tuzla zadužena? Pa među najmanje zaduženim gradovima u regiji. Mi smo negdje do 8% zaduženi. Potrebno je nakon ovih kriznih godina, poplava, klizišta, šteta, mi smo se pokrenuli ove godine i napravili značajniji iskorak u gradnji komunalnoj. Pa kad već nismo dužni, a građani imaju potrebe, bolje da završimo objekat pa vraćamo pare na rate, nego da radimo putem keša sve. To je tako bolje onome ko zadužen nije. Mi smo među najmanje zaduženim gradovima u Bosni i Hercegovini i u regiji. Veliki gradovi kao Ljubljana, Zagreb, to je sve preko 50% zaduženo. Mi nismo ni 8% budžeta. Dakle, nije nam problem da vratimo te pare i hoćemo neke zapuštene stvari. Recimo, trotoari, asfalti oko stambenih zgrada. Evo, vidite, od 43.000 domaćinstava u kolektivnim objektima je više od pola. Po ovim podacima, malo prije kad smo govorili o grijanju, jer za sada su kolektivni toplificirani, tek smo počeli ove godine individualne. Govorim i o ekonomskoj ravnopravnosti građana. Dakle, asfalti oko zgrada su godište zgrade, a imate zgrade koje su građene 50. neke, 60. neke godine. Dalje, trotoari. Probajte od Irca trotoarom ili od male pijace prema bulevaru i vidjet ćete da su dosta dotrajali. Ravnomjerno ulažemo u 40 mjesnih zajednica, ali ovaj puta smo odlučili izdvojiti više sredstava da riješimo taj problem u gradu, da ne budu rupe po gradu. One su se otvorile nove zbog ovoga što smo bar 2 godine izgubili vremena i para na ove poplave i klizišta i tako dalje. Ali i zbog toga što se dugo, negdje i po 30 godina tu ništa nije radilo. I hoćemo sad to ostrugat i sredit. Dalje, hoćemo raditi više napokon u mramoru tu cestu. Između onih platana, dugu cestu, dugo nije rađena. Hoćemo Vukovarsku da uradimo. Mnogo je tu kuća. Mislim na Vukovarsku ulicu. Dalje, hoćemo da napravimo most koji će vezati Stupine i bulevar u prvoj fazi, a u drugoj ceste koje idu na Stupine, tako ćemo dići cijenu lokacijama još neprodatim na Stupinama iza onih zgrada što zovu Iračanka i ne znam kako zovu one zgrade na Stupinama. Su to sve planovi za 2016? Da. Dobro. I da dignemo cijenu tim lokacijama, jer mi od dobre prodaje lokacije, od naplate rente pravimo druge komunalne objekte, a najbolje možemo prodati objekte u centru, zemlju u centru grada i naplati rentu. Drugo, gradnja vam nosi 50 malih i srednjih preduzeća je vezano za gradnju jednog objekta, jedne stambene zgrade, dakle povećava zaposlenost ne samo građevinske i druge operative. Da poguramo
Evo, odmah sad raspisujemo konkurs za, recimo, hotel na Trgu Slobode. To je produžetak Privredne komore, dobra lokacija, evo, neka znaju investitori. Stalno kažu, nema prilika, evo prilike. Evo prilike, nek neko pobjedi na licitaciji i nek napravi nam hotel, treba nam tu hotel. Ne može biti bolja lokacija. Evo, sad je u toku radovi u Gradskoj ulici. I ono što nemamo od komunalnih objekata, to je groblje koje sam malo prije spomenuo i to je stadion. Stadion je 57. godište, 2009. i 10. godište, sjeverna tribina, stadion ovaj natkriveni dio i hoćemo graditi istočnu tribinu. Da krenemo, da završimo prvu fazu, a da prva faza bude gro posla. Dakle, nego druga bude samo krovistolce. I ne znam, ekspanzija gradnje nas očekuje u 2016. Pa, mislim, ako nas šta ne poremeti. Ako opet ne bude kakvog belaja iznenadnoga, dakle, moramo pročepiti, moramo graditi intenzivnije u 2016. godini. Vrijeme da se nadoknadi ono izgubljeno u poplavama i klizištima. I to su neki objekti koje građani očekuju. Koje građani priželjkuju. Ja očekujem i realizaciju nekih naših regulacionih planova i očekujem da se investitori jave, da grade. Imamo sad jedan povoljniji za investitore zakon, nisu više zatvorene ponude nego javna licitacija, jer on kad ima on gata, kad ima zatvorenu ponudu, ne zna on koliko je ponudio neko koga on pobjeđuje. Pa se dogodi da, recimo, bude neki pobjednik i po milion maraka ispred poraženog. A ovako ima priliku da za samo 100 maraka poveća dok ne porazi nekoga sa kime se nadmeće na licitaciji. Evo, apsolvirali smo već da smo postali turistički atraktivna destinacija. To nam više postalo i dosadno govoriti. Ali što je još važnije, mi smo postali trgovački centar u BiH. Vidite nešto, glavni. Glavni smo trgovački centar. Ovdje je sjedište najveće trgovinske u posljednje vrijeme, sve više i proizvode firme koja ima direktno skoro 7000 uposlenih. Direktno, indirektno, ti dobavljači njihovi, koliko imaju? Pa to bi onda bilo armija uposlenih ljudi. I to je naša firma Bingo. Bingo koji preuzima francuskog Interexa, vjerovali ili ne. Koji preuzima Tuša, koji preuzima hotele u Neumu. To je tuzlanska firma. Menadžment Binga su ljudi Tuzlaci, Tuzlanke i Tuzlaci. Ja bih rekao ponos ovoga grada. Razvijena je trgovina, razvijen je turizam, razvijene su tehnološki parkovi, dakle, pa i proizvodnja hrane. Dakle, neki pravci razvoja koji su prije bili nezamislivi. Nezamislivo je bilo da će Tuzla biti šampion ljetnjeg turizma. 450.000 je ljudi posjetilo Panoniku, od čega je preko 50% iz daleka. Evo i ovaj aerodrom. To je meni isto kao iz filmova. Dakle, dolaze sve jezike, slušamo na plaži. Skoro 1000 radnih mjesta u proizvodnji hrane. Nije se Ban Tuzla nikad bavila proizvodnjom hrane, poljoprivredom. Uvijek samo industrija i to teška. Evo trgovina koju smo spomenuli. Tehnološki park. Bit centar je najbolji tehnološki park na Balkanu. Zagreb, Ljubljana, Beograd, Sarajevo samo mogu sanjati o tehnološkom parku Tuzla. Kad pokušaju da ga sustignu, ide nova faza. Imali smo fazu 1, 2, 3, četvrta faza, eno tamo pored kapije, ono gdje je bio Levis, to je četvrta faza. Normalno da je sa Balkana taj tehnološki park Tuzlanski osvojio milion maraka ili pola miliona eura. I sad kad misle ljudi da ćemo se mi sa četvrtom fazom zaustaviti, ja već vidim petu fazu. I nju dogovaramo odmah i sada. Neka bude razmak između četvrte i pete faze, recimo jedno mjesec dana.
Dakle, ideja ta zasniva se na činjenici da nam odoše oni najpametniji i najsposobniji koji mogu da se nadmeću na svjetskom tržištu znanja. Zašto mladi ljudi idu vani? Oni idu vani da bi se dokazali na svjetskom tržištu znanja i da bi zaradili svjetske pare. Ova ideja omogućava da budu na svjetskom tržištu znanja, da pobjede na tenderu Japanu, Americi, Norveškoj, gdje god hoće, da budu šampioni, da zarade svjetske pare, a da budu ovdje. Jer kad odu tamo, ne mogu podnijeti, mi južnjaci, teško podnosimo nostalgiju, muči ih, ajte vi, tiđite, pa budite tamo u Norveškoj u mraku, pola godine je mrak. Ne možemo mi to podnijeti. I, dakle, budu ovdje, zarade svjetske pare i sebi se dokažu da su među najboljima na svijetu. 300 inženjera je zbrinuto. Od 2006. na ovamo. Hoćemo da ih bude još 300. Kad je moglo 300, onda može još 300. I hoćemo da nas niko ne omete u toj našoj namjeri da budemo šampioni kad su u pitanju tehnološki parkovi, nove tehnologije, kad je u pitanju inovacija, kreativnost. Tako da... Što se otvara i nova radna mjesta, što je narodu jako važno. Najsloženija radna mjesta. I to dakle idemo. Mi u 16. idemo i četvrtu i petu fazu. I četvrtu i petu fazu. I ovo još nisam rekao, možda sam rekao na radio televiziji Slon, jer sam imao intervju u 2. Evo, jutro sam ovo rekao direktoru Bicentra. Našli smo prostor, znamo šta hoćemo, gdje dalje u istorijskoj jezgri da širimo taj naš tehnološki park. O tome se malo zna, jer ljudi ne znaju šta je tehnološki park. I to je važno da ljudi znaju. Kad se spomene Bicentar Tuzla, svi znaju da je to nedostižno. To je naša ideja, to je naše javno preduzeće. Ali je i veliki doprinos direktora Roberta Martića, koji taj posao radi sjajno. I Vedrana Jajanović, koja je njegov zamjenik. No ima tamo samo su tri, ja mislim, zaposlena. Dvoje, troje. Idemo uspješan inkubator Lipnica, pazite. Mi imamo veliku poslovnu zonu. Još nismo stavili tablu tamo prema Lukavcu. Ljudi misle ono lijevo gdje je Deling da je Lukavac. Nije to Lukavac, to je Tuzla. Tamo smjera bingo napraviti zoopark. Tamo je centrala binga. Tamo je farma koza. Gdje će biti farma koza ako ne u Tuzli? I gdje ćemo ići sa, kao Tuzla, sa proizvodnjom mlijeka. Tamo je Deling, jedna od najjačih firmi u Bosni i Hercegovini kad je u pitanju elektrika. Ali i druge firme koje proizvode elektromotore za vjetroelektrane, tramvaje, vozove ili one elektroormariće, tim firmama treba prostora. Mi smo konkurisali kod Vlade Federacije da nam daju, imamo sada u poslovnu zonu Kreka Sjever, nazvali je Kreka Sjever, ali iz aspekta Solane i Bukinja, to je Bukinja i Solana Jug, da ide ta poslovna zona, ali hoćemo rudnik Bukinje. To je ubilo se za poslovnu zonu. Sve imate priključke moguće, da ne nabrajam, struja, grijanje, voda i ostalo, ceste, rasvijetu, ima čak i pruga. I pruga ima. Imaju objekti. Samo da nam to elektroprivreda i rudnici prenesu bez naknade. Da svim lokalnim zajednicama prenesu napuštene rudnike i da nam omoguće da tu stvorimo poslovne zone. Da skinu sa sebe taj balast od 30.000 maraka godišnje i to košta. Evo, ništa nek ne košta, nas neka košta. I na tu temu sam razgovarao sa premijerom Novalićem. To je jedna stara naša inicijativa od prije 5-6 godina. I premijer Novalić je rekao da mu se ta ideja sviđa i ja sam dobio informacije da se na tome radi. Dalje, treba da pojeftini malo zemlja u federaciji. Najskuplja zemlja u federaciji u regiji. Zbog zakona o stvarnim pravima. Evo i u Republici Srpskoj su... Dakle, nama treba da se tržišna cijena može umanjiti ako ste vi investitor
koji će napraviti fabriku koja će zaposliti puno ljudi. Što više ljudi, to vam veća privilegija, veće smanjenje. Ili ste izvoznik i ostalo. Treba nam jedna izmjena, poslao sam amandman. To je najveća blokada razvoju. To što ne možemo smanjiti tržišnu cijenu. A mogu u Srbiji, mogu u Hrvatskoj, mogu i Republici Srpskoj, otiče ljudi tamo. Dakle, ne smijemo to dopustiti da nam postojeći fabrike odu tamo, a moramo privući nove. Ove, recimo, koje sad idu iz Hrvatske, jer ne mogu više biti oslobuđeni carine na uvoz, jer su u Evropskoj uniji. A ako kod nas prave, onda mogu. I dobro, dakle, zaista je u mnogim stvarima Tuzla je doživjela preporod i evo ekspanzija razvoja u mnogim segmentima. Ono što se zamjera jeste, i danas mi se svidjelo na prijemu za predstavnike medija kada ste rekli da vodite računa o kvaliteti življenja naših sugrađana. A Tuzla zaista živi od maja do oktobra. Puno je sadržaja, naše Panonska jezera, kulturne manifestacije, ali od oktobra do maja malo je sadržaja. Da. Šta će se uraditi po tom pitanju? Vi ste rekli da se isto brinete. Aalborška konvencija traži ekonomski održiv razvoj, pod jedan. I evo, pričali smo o radnim mjestima, ono što mi možemo da uradimo. Pod dva je kvalitet života. Šta vi imate od života? Koji imate sreću da imate radno mjesto? Evo, 8 sati radite, 8 sati spavate. Šta ćete oni treći 8 sati? Šta imate od života? Postigli smo, recimo, od maja, kraja maja do polovice oktobra, da su stvoreni uslovi, da je u Tuzli kvalitetniji život nego bilo gdje u BiH. Zahvaljujući slanim jezerima, trgovima, parkovima, i Tuzla baš živi kulturnom životu. Korzo je puno kao Stradun u najboljim godinama tada. Da. I to smo postigli. Kvalitet života u tom periodu. Ali šta ćemo od novembra, do maja. Pa da. Ponovo do maja. Dobro. Jedina stvar kvaliteta života je ovo grijanje. Jer je najjeftinije i najsigurnije u BiH. Šta dalje možemo da uradimo? Imaju, naravno, i drugi kulturni i sportski događaj. Smatram da će drastično da se podigne kvalitet života zahvaljujući gradnji dva objekta u Tuzli. Jedan je objekt Melain, to je investicija od 100 miliona eura, kojeg ja očekujem negdje u prvom tromjesečju 16. godine da će biti otvoren. Tri bazena, saune, slane sobe, kongresne dvorane, konferencijske dvorane za kongresni turizam, butici, trgovina, dobri restorani, uključujući ono fali, i taj na vrhu, koji će biti restoran do 10 na večer, jer sam neki dan imao sastanak sa vlasnikom Elajna, do 10 na večer, a od 10 to će biti noćni klub. Ja volim da su djeca u centru, nego da se voze autima pa da stradaju na putu prema tamo Srebreniku ili Doboju i tako dalje. Nek su ovdje, nek idu pješke, nek su blizu roditeljima. Tako da će to obogatiti i noćni život i dnevni život, prilika za rekreaciju, bazeni, saune i ostalo. Naš konferencijski turizam, to će jako, jako obogatiti, jer nisu to male pare. To je u turizam najveća investicija. Ja ne znam gdje je zadnji puta uloženo u turizam 100 miliona eura i ugostiteljstvo. To je jedan objekat koji će naravno obogatiti naš život i u periodu ljeta. Drugi objekat je bingo. Nije to mali objekat. Ja sam ovo spomenuo ovom hronologijom zbog hronologije započinjanja i gradnje. To je bingo kod BKC-a. Čitav jedan city centar. To je isto, sjećate se kad je otvoran Mercator. Pa to je došlo 15.000 ljudi da se obradi to. A ovo je ko 4 Mercatora. To nam donosi dugo sanjana multikina. 5 kinodvorana, u sistemu Sinestar. Kad se gleda u Hollywoodu film, odmah u Tuzli. Odmah u Tuzli, kad se zanemari razlika u vremenu, ona vremenska. Dakle,
ona jedna kokica, kesa kokica, odmah cent ide na račun u Hollywoodu. Savremena kuglana, ona kuglana za nas, lajke, ne za prave kuglaše, koja predstavlja zabavu, mnogo ugostiteljskih objekata, najvišeg standarda, popunjavanje praznine u ovoj trgovini, da imamo te brendirane robe. Sjećate se kad je ovaj Bakir Izetbegović spominjao Zara, mu treba u Sarajevu i tako dalje. Evo, recimo jedna informacija što mi je rekao vlasnik Binga. Predstavnik Zara je došao iz Španije da vidi hoće li 2 ili 2.500 kvadrata zakupiti u novom Bingu. Nakon toga, što je meni posebno drago, nije donio odluku kad je objekat, tražio je da prošeta malo gradom. I oni su ga malo pokazali mu ove naše četvrti i prošetali ga po Korzu, bio je lijep i sunčan dan, bio je septembar. Njemu se Tuzla dopala toliko da je rekao ne 2 ni 2.500, nego 5.000 kvadrata. Kada su to čuli predstavnici drugih brendova, onda su navalili svi. Jer glavni je krenuo, za njim idu svi. Dakle, neće više biti da kolone automobila idu u Sarajevo, Osijek, Zagreb, Beograd zbog tih tekstilnih brendova, nego da kolone automobila dolaze ovdje nama. Da budemo centar u kojeg ljudi odlaze, dolaze, a ne provincija iz koje ljudi odlaze. I još jedan veoma veliki magnet će biti cijeli jedan u zapadnom dijelu grada, zatvoreni grad, a to je city centar Bingo. On će da digne standard života u čitavoj Kreki, ne samo mjesnoj zajednici Kreka, nego i Solana. Imamo tamo onaj objekat televizije Tuzla i Printkoma, pa ima BKC-a koji radi solidno. Diže se taj dio grada. Napokon će kolone Tuzlaka navikle da iz zapadnog dijela grada idu samo prema istoku, sada će drugačije te kolone da idu malo i prema zapadu. Jer meni je želja prvo da stvorimo uslove da bude udobno u 12 mjeseci i drugo, želja da budemo podjednako razvijeni i u zapadnom, i u sjevernom, i južnom, i istočnom dijelu grada. Znači, nadati je se mnogim lijepim stvarima u narednoj godini. Ne sumnjamo da ih nećete ostvariti. Teško vas je pratiti, jedino ne znam kako će stići se vaši saradnici, ali evo po onome kako ostvarujete svoje strateške pravce razvoja, nemamo razloga da sumnjamo. Imam još dva pitanja za vas. Kažite mi, da li ste za odgodu lokalnih izbora naredne godine i hoćete li se kandidovati? To naš narod najviše interesuje. Ja o tome ne razmišljam, jer o tome ne donosim odluku ja. Ja razmišljam samo o onome o čemu ja donosim odluku. O tome odluku donosi državni parlament. Tako da ne opterećujem. A jeste li za ili ne? Ne opterećujem se time, vjerujte. Tu imate različita mišljenja. Predlagači SDA je predlagač. Spajanja, ne. Nije to samo SDA. To su uglavnom ovi koji imaju većinu u državnom parlamentu. Kažu da žele reforme, da su izgubili 14. i 15. skoro čitavu na implementaciji izbora iz 14. da će izgubiti 18. jer je izborna i da im treba za implementaciju ovih rezultata 16. i 17. I to je meni jedno logično obrazloženje. Kažu, ako im i 16. bude izborna, onda oni imaju samo 17. i 2-3 mjeseca 18. Kada će stići ispuniti sve ono što je potrebno i što je u programu njihovog rada. I ja taj razlog razumijem. Problem je što je svaka druga godina izborna godina. Što god uradiš, kao izborna godina. Dakle, moje mišljenje je da je bolje da izbori budu u jednoj godini. Da kogod osvoji vlast na bilo kojem nivou, ima vremena 4 godine da ispuni ili ne ispuni svoja obećanja. I da građani mogu mirno to da prate i sve lijepo vide. Ovako i sve nas zajedno nerviraju i izbezumljuju svake druge godine izborna godina,
u tim kampanjama dosta okretanja, spinovanja, svega i više se ne zna, skoro pa haos i zamara se biračko tijelo. Hoćete se vi kandidati? Malo, malo izbori i tako dalje. Tako da ja ne znam kakav će zakon biti donesen, pa je iz tog razloga vaše pitanje meni preuranjeno. Dobro. Da vas pitam kao književnika Imamovića, ova godina je u znaku i vašeg, stigli ste da objavite i knjigu Zlana zemlja. Šta trenutno radite po tom pitanju? Hoćemo li u 2016. ugledati još neko štivo? Ne, ne može tako brzo. Znate kakav je to tempo? Evo, recimo, Obožavatelj trena je objavljen, mislim, 2003. ili 2004. Molim te, zapiši 2009. Slana zemlja 16. Dakle, ja nemam vremena, nisam... Ja pravo da vam kažem, ne znam ni kako ste dosad imali vremena. Pa ima, ako sam u junu 2009. objavio Molim te, zapiši, onda sam lagano radio Slanu zemlju, pa to je puno godina, 15. godine, 5-6 godine sam radio Slanu zemlju, jer nemam dovoljno vremena. Ja pišem samo kad imam jednu veliku, neodoljivo veliku unutarnju potrebu da nešto napišem. Ako neću raditi subotu ili neću raditi nedelju, a dobro sam raspoložen i imam tu unutarnju potrebu da pišem, ja onda pišem. Ne tragam za inspiracijom, nego neka dobra zapisana ideja čeka da ja imam vremena i pišem kad u tome istinski uživam. Pa jel pišete što trenutno? Pa počeo sam... uvijek je mjesto radnje Tuzla u mojim romanima. Počeo sam raditi, ja imam 5 knjiga započetih. I onda isto tako čitam. Uvijek imam 4-5 knjiga. Pa kad ono legnem, na veče vidimo ti 5-6 za koju sam raspoložen da nastavim čitati. E isto je tako sa pisanjem. Tako da imam jedan ozbiljan roman u planu koji zahtjeva mnogo, mnogo više vremena i truda nego što sam do sada trošio na romane, pa ćemo vidjeti, nemam ni od koga zadani rok, nikakav ugovor potpisan, pišem kad mi je to čeif. Poznata hrvatska književnica Julijana Matanović jedne prilike je rekla da uopšte ne sumnja da ćete vi jednog dana biti tema nekog od romana. Živi bili pa vidjeli. Hvala vam puno. Želimo vam sretnu i uspješnu novu godinu. Nek se pola ostvari od onog što ste rekli. Mi sretni i zadovoljni. Ja mojim svim građanima i vama, vašim kolegicama i kolegama, želim sve najbolje što se poželjeti može. Najviše zdravlja i bez iznenađenja neki prirodni. Ništa, sekiracija, zdravlje, posao, jedna lična sreća. I samo su dva puta, ja bih rekao, jedan je u ta dva puta jedini ispravan put je put ljubavi. Dakle, tim i završi. Da, to je... Ja zaista vjerujem ono što kažu i u sufizmu i taoizmu, da ovaj svijet nije nastao pa će trajati pa će biti smak svijeta i tako nestati. Da on zapravo nestaje i nastaje u svakome trenu i tako vječno traje. U ovome trenu nastoje novi život. Nastala je i smrt, i biljaka, i životinja, i ljudi, ali je nastao i novi život. Dakle, svaki tren je sveti tren novog stvaranja svijeta. A osnovni poticaj za novo stvaranje svijeta jeste ljubav. Uživajmo u svakom trenu, sretno, sve najbolje. Poštovani gledalci, naš gost bio je gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović.